Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ašrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru nebesa i zemlje na blagodati postojanja, poslije koje nema veće blagodati od blagodati upute. Hvala Allahu dželle šanuhu koji nas je zdravljem, bereketom i nafakom počastio da uživamo dane mubarek mjeseca Ramazana. Salavat i selam Rasulullahu, časnoj njegovoj porodici, plemenitim i uzoritim ashabima. Jedne prilike Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pozva svoje ashabe kazavši: primaknite se mimberu. Poziva i nas, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da sa njegove sofre uzmemo savjete i primijenimo ih u svojim životima kako bi zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje postigli na ovom i na budućem svijetu. Ovi dani mubarek mjeseca Ramazana najbolja su prilika da sa sofre Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem prihvatimo savjete, da ih dijelom svjedočimo i da nakon Ramazana u tome ustrajimo. Pozvao je poslanik svoje ashabe i penjajući se uz mimber na prvoj stepenici kazao je amin. Potom se popeo na drugu stepenicu pa ponovo kazao amin. A potom na trećoj stepenici Rasulullah ponovi isto. Kada je sišao sa mimbera, plemeniti ashabi ga upitaše: Ja Rasulallah, učinio si nešto što inače do sad nisi činio. Šta se to desilo? Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem im pojasni: Kada sam se popeo na prvu stepenicu, dođe mi melek Džibril i reče: Muhammede, onaj koga Allah počasti da dočeka Ramazan pa ne budu mu oprošteni njegovi grijesi, Allah ga udalji od sebi. Ja sam na tu dovu kazao amin. Kada sam se popeo na drugu stepenicu, ponovo mi dođe melek Džibril i reče: O Allahu poslaniće, onaj kod koga i u čijem prisustvu se ti spomeneš Muhammede, a on ne donese salavat i selam na tebe, Allah i njega udalji od sebe. Pa sam i na tu dovu rekao amin. Kada sam zakoračio na treću stepenicu, melek Džibril dođe pa mi reče: O Muhammede, onaj koji dočeka da mu oba roditelja dožive starost kod njega, a to ne bude razlogom da on zbog svog dobročinstva prema njima ne zasluži džennet, i takvog Allah od sebe udalji. Pa sam i na tu dovu kazao amin. Kroz ovaj hadis Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem daje nam tri temeljna odnosa o kojima trebamo razmišljati i koji svakodnevno trebaju biti dio naših života. Prvo je naš odnos prema vremenu. Kako to trošimo vrijeme? U šta ga ulažemo i cijenimo li zapravo blagodat vremena? Glavni naš kapital je vrijeme. Jer kada bi sve ti i ja na ovome dunjaluku imali, ako nemamo vremena, isto je kao da nemamo ništa. Koliko je važno vrijeme, možda najbolje govori činjenica da gospodar nebesa i zemlje u Kur'anu se kune vremenom kazavši: tako mi vremena, zaista je svaki čovjek na gubitku, osim onih koji vjeruju i dobra djela čine i koji istinu preporučuju i koji strpljenje preporučuju. Gospodar nebesa i zemlje Ramazan je u Kur'anu samo spomenuo na jednome mjestu, da bi nas podučio da je ramazansko vrijeme posebna prilika koju nam gospodar nebesa i zemlje daje da vidimo i da se uvjerimo da možemo bolje. Daje nam Allah dželle šanuhu priliku u kojoj se čak i san kao ibadet piše. Prilika su ovi dani da iznova svoje biće izgradimo, da spoznamo i razlikujemo prave od krivih vrijednosti, jer u svakodnevnom životu teško nam je napraviti tu razliku. Zato donesimo čvrstu odluku da ćemo u ramazanskoj školi sebe mijenjati, da ćemo u svakom momentu biti od onih koji djelima svojim vjeru svoju svjedoči, da će istina krasti naš život, da ćemo biti od onih koji su strpljivi, a strpljivost je, braćo, ustrajnost u dobru. Gospodar nebesa i zemlje ne škrtari prema nama, pa zar da mi škrtarimo prema njemu? Stvorio nas je, darovao nam sve što imamo. Jesmo li mu zahvalni? Nije samo dovoljno jezikom zahvaljivati. Nas treba da krasi šukr.
A šukr je da činiš ona djela s kojima će Allah biti zadovoljan i da na njima gospodaru zahvaljuješ. Allah od nas traži 10 dana za namaz. Traži 1 mjesec da u njemu cijelosti njegov program živimo. A mi uporno uz razna opravdanja ono što on od nas traži ne činimo. Ovi dani su najbolja prilika da donesemo odluku da ćemo u ramazanskoj školi mijenjati svoj odnos prema gospodaru i da ćemo na tom putu ustrajati. Molim Allaha dželle šanuhu da ramazanski dani budu škola u kojoj ćemo mijenjati sebe, u kojoj ćemo voditi brigu o sebi, o svojim porodcama, o svojim komšijama, o svojim roditeljima, sve s ciljem kako bi zaslužili zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje. Amin.